U Užicu je obeležena godišnjica tragično nastradalih radnika i građana u eksploziji u partizanskoj fabrici oružja i municije 22. novembra 1941. godine. Ovo je za grad Užice u prošlom veku bila najveća tragedija u kojoj je život izgubilo oko 120 ljudi, cela smena radnika fabrike municije i civili koji su se u tom trenutku nalazili u fabričkom skloništu od bombardovanja. U podzemne prostorije izgrađene neposredno pred početak Drugog svjetskog rata za potrebe trezora Narodne banke Kraljevine Jugoslavije, od kraja septembra 1941. godine neposredno po formiranju Užičke republike premešteni su pogoni fabrike oružja i municije. U tom trenutku to je bila jedina fabrika te vrste u celoj Evropi i radila je u tri smene za potrebe Narodno-oslobodilačkog pokreta. U levom delu tunela rekonstruisano je civilno sklonište za građane koji su se tu sklanjali od bombardovanja. U fabrici su se proizvodile specijalne puške za vrhovni štab, puške, puščani meci, pištoljska i pancirna municija, ručne bombe, nagazne mine, popravljali puškomitraljezi, topovi, remontovale topovske granate. 22. novembra dogodila se eksplozija u kojoj su stradali svi radnici koji su se u tom trenutku nalazili za mašinama i civili koji su se zatekli u skloništu. 7 dana nakon ove tragedije i pored herojskog otpora i stradanja radničkog bataljona na Kadinjači, u čijem sastavu su bili radnici fabrike oružja i municije, prestala je da postoji Užička republika. Žrtve eksplozije u trezorima ne smemo i nećemo nikada zaboraviti. Eksplozija koja se dogodila oko 15 sati 22. novembra 1941. godine lančano se proširila na oba tunela i u talasima je trajala sve do idućeg dana. Svi pokušaji spašavanja radnika i građana u toku eksplozije ostali su bezuspešni. Poginulo je prema dostupnim podacima oko 120 lica. Poznato je 111 imena, 62 civila i 49 radnika fabrike. Ovu tragediju opisuje arheolog i istoričar, nekadašnji upravnik muzeja Novak Živković u svojoj monografiji Partizanska fabrika oružja i municije. Vatrogasci su išli kroz tamu od mesta do mesta, pronalazili ljude teško ranjene, onesvešćene ili mrtve. Brzo su ih izvlačili u dvorišta. Videli su da su neki već bili sagoreli. Njihovi udovi su se pri dodiru razdvajali, pa su ih morali pažljivo prikupljati. Unutra su i dalje sa zvižgukom leteli komadi metala, puščana zrna, čaure i neki drugi delovi i odbijali se od svod i zidove. Eksplozije su se produžavale. Granate od 75 i 100 mm, kada se raspusnu u tako stešnjenom prostoru, bile su užasne. Odjeci u tunelu bili su strahoviti. U prostorijama se moglo ostati najviše nekoliko minuta. I ljudi pod maskama su se onesvešćivali. Pred tunelom je nestao red mrtvaca i bilo ih je sve više. Naša dužnost je da pamtimo njihovo stradanje, njihovu žrtvu i doprinos pobjedi nad okupatorom. Danas smo ovde da se još jednom poklonimo njihovim senima. Na mestu eksplozije u tadašnjoj fabrici municije i oružja u Užicu danas je služen parastos žrtvama ovog tragičnog događaja, a vence su pored predstavnika grada Užica, opštine Sevojne i fabrike Prvi Partizan položili i predstavnici boračkih udruženja i potomaka ratnika, predstavnici vojske, političkih partija, prijatelji i rodbina nastradalih.